Edin Forto iz naše stranke biće i zvanično mandatar za sastav vlade kantona Sarajevo. Naime, predstavnici šest političkih stranaka koje čine skupštinsku većinu u ovom kantonu potpisali su saglašene principe i mjere djelovanja, te tako i zvanično ovjerili postojeću koaliciju. Istaknuto je i da je proces imenovanja ministara u kantonu Sarajevo pri kraju. Ozvaničena koalicija u saglašeni principi djelovanja, a ušlo se i u posljednju fazu pregovora o formiranju vlasti. Mjesto mandatara za sastav novog saziva vlade kantona Sarajevo pripalo je Edinu Forti, ujedno i jedinom kandidatu šestorke za novog premijera ovog kantona. Atmosfera oko formiranja ove vlasti je nešto što bih poželio svakim partnerima u budućnosti, znači vrlo konstruktivno, bez ultimatuma, svi odustajemo od onoga što bi najviše željeli da bi ovo, dobilo jednu novu dimenziju na našoj sceni. Ko je odustao od želja, a ko ne, vidjet će se nakon zvanične podjele resora i prijedloga novih ministara. Nezvanično ovako bi to trebalo izgledati. Ostalo je tek nekoliko dilema koje je poručeno je treba riješiti. Nastavljamo da razgovaramo o resorima kako bismo ispunili rokove koje smo sami sebi zadali, a to je decembar. 2018. godine. Idemo nekim švicarskim tajmingom. Dakle, mi smo rekli treći, a evo četvrti je mandatar. Rekli smo do desetog imena vlade. Imaćete, ćete, siguran sam, do desetog decembra prijedloge, resora imena koja će stranke delegira za određene funkcije. Iznenadit ćete se koliko ima nestranačkih ljudi i također kao diove naše priče. Prvo program, pa tek onda osobe, resori, stranke koje će to sprovoditi. Mislim da smo u tome uspjeli i mislim da smo političku i praksu i paradigmu potpunosti promijenili, da će ovo biti domaća zadaća sve i jedne vlasti koja se u budući budu je formirala. Među prvim zadacima nove vlasti biće usvajanje novog budžeta od kojeg zavise brojne institucije. Tako se rješenje mora pronaći za akademsku zajednicu, jer početkom iduće godine Univerzitet u Sarajevu treba preći na trezorsko poslovanje. Među principima koji su danas ovjereni su i opredjeljeno za borbu protiv korupcije, te transparentnost rada skupštine ali i javnih preduzeća